Ne daje borbi. Gledaj, Bruno, šta je doveo. Oho, može li malo aplauza? Kakva je ovo borba? Kao je najbolja vremena ovde na Vidikovcu kod Ese Patkovića. Gdje su padali i rađali se novi šampioni. A šampioni dolaze kod Kokana, javit ću to nešto kasnije od Icmo. E, borbe prave, može li aplauz, ajmo jači aplauz, gospodo! Ajmo na strana, da vidimo na strana sa sobom, oglašava desna. Dobro je ran. Ruško je Brune Lukića, Žuja Bakira Novalića. Dobra taktički dotjerana borba. Nije monotona. Ovo svi ljubitelji vole. Ovako atraktivnu borbu. Ljubitelji ovog sporta uživaju u ovim potezima. Danas se svi pobjednici vesele, a mislim da će najveselije biti kod Zorana Štrbca, njegovih sinova u Busovači. Eno se oglašavaju Zoran i njegovi fanovi, njegovi istinski navijači, nisu pod upitnikom i pod navodnicima. Zorane, još jednom čestitamo tebi i tvojim sinovima. I ova borba dobiva prolaznu ocjenu. Svi ste danas dobili prolaze ocene ovde na druženju kod Esada Patkovića, koji se još jednom u ime svojih sinova, svoje braće, svoje porodice zahvaljuje na vašem dolasku. Esad će to znati cijeniti u narednom periodu. Pozvat će vas ovde na pravu Koridu, a njegova Korida je prva nedelja juna mjeseca. Dok se ova borba završi, pročitat ću vam šta nam dolazi iz Dicma od braće Kokan. Da vidite šta su oni sastavili, šta priređuju za 25. i 10. Pucaju rogovi kao gromovi, samo se čuje uzdah nakon neuspjelog zahvata njihovih miljenika. Da vidimo šta kaže sudija Čida. Završena borba.